Predsjednik opštine Topola Igor Petrović potpisao je pristupnicu stranke Zdrava Srbija, tako da je ova stranka pored predsjednika opštine Čajetina dobila još jednog predsjednika opštine, čime se samo pokazala ispravnom odluka rukovodstva Zdrave Srbije da sa Zlatibora kao ostalim delovima Srbije širi svoje ideje i da tako sa svojim koalicionim partnerima polako dolazi u poziciju da može da stvara neku novu, moderniju Srbiju, saopštila je služba za odnose sa javnošću Zdrave Srbije. Pristupnicu Zdravoj Srbiji je potpisala i odbornica Skupštine opštine Topola, Danijela Đokić-Pantić, tako da sada većinu u lokalnom parlamentu Topole čine Bolja Srbija, Zdrava Srbija, Pokret obnove Kraljevine Srbije, Srpska narodna partija i Partija ujedinjenih penzionera Srbije.